Dobar dan, poštovani gledaoci. Moje ime je Adna Ganibegović, a slijedi Vjesnik. U Bosni i Hercegovini je registrovano još 209 zaraženih koronavirusom, kao i 15 smrtnih slučajeva. Od tog broja u federaciji je zaražena 161 osoba, a prijavljeno je 10 smrtnih ishoda. Kanton Sarajevo i dalje prednjači sa 55 novih slučajeva. U pismu koje je potpisalo više od 500 građana Sarajeva, od vlasti traže hitno sprovođenje novčanih kazni za nepoštivanje mjera, zabranu okupljanja za više od 10 osoba, kao i prestanak sukoba između zdravstvenih ustanova te njihov zajednički i usklađen rad. S druge strane, u manjem entitetu je registrovano još 47 oboljelih i 5 smrtnih ishoda. U Brčko distriktu je prijavljena zaraza kod još jedne osobe, i to kod 17-godišnjakinje. Građani kantona Sarajevo su, kao što smo ranije naveli, vlastima uputili pismo u kojem između ostalog traže prestanak sukoba između zdravstvenih ustanova. Zbog takvog sukoba već drugi dan nema dogovora o tome ko će rukovoditi izolatorijem na Bjelavama. Nakon što su kapaciteti pod Hrastova popunjeni, pripremljen je novi izolatorij u studentskom domu Bjelave. Međutim, dogovora o rukovodstvu još uvijek nema. Vlada kantona Sarajevo je za rukovodioca predložila opću bolnicu primarius dr. Abdullah Nakaš. Međutim, iste ustanove ističu kako nemaju kadrova ni kapaciteta, a ni zakonskih mogućnosti za nešto takvo. Nakon sjednice Upravnog odbora opće bolnice poručili su da ne žele učestvovati u brzopletim i ishitrenim odlukama, kao i problematičnom načinu zbrinjavanja bolesnika, te pozvali inspekciju da obiđe i provjeri popunjenost kapaciteta svih bolničkih ustanova u kantonu Sarajevo, koje finansira Zavod zdravstvenog osiguranja. Naprave uvid u njihov rad i opterećenost, te u skladu sa zatečenim stanjem donesu odgovarajuće odluke. Epidemiološka situacija u državi nije na zavidnom nivou, a bliži se početak školske godine. Hercegovačko-neretvanski kanton i Brčko distrikt su već donijeli odluku da će školska godina početi 7. septembra, te da će se nastava odvijati na tradicionalan način uz poštivanje epidemioloških mjera. Ostali kantoni u federaciji još uvijek razmišljaju o mogućnostima i opcijama, a Goran Čerkez je jučer rekao da će odluka o nastavku školske godine za federaciju biti donesena u narednih 10 dana. Mi smo danas kontaktirali Zeničko-Dobojski kanton kako bismo saznali kako se tamo priprema nova školska godina, a čitavu reportažu na ovu temu možete pogledati u petak u našem Bosanskom vjesniku. Ja bih bio najsretniji kada bi nastava u osnovnim i srednjim školama te na Univerzitetu u Zenici u narednoj školskoj, odnosno akademskoj godini počela iz školskih klupa, odnosno kada bi djeca bila u školskim klupama. Da li će se to desiti u ovom momentu, teško je odgovoriti. Ministarstvo je pripremilo tri moguće opcije za početak naredne školske godine. Prva je dakle klasični vid nastave koji svakako najpoželjniji. Drugi je kombinacija dakle klasičnog vida nastave sa online nastavom i treći je isključivo i samo online nastava. Dakle, ovo ne može ni u kom slučaju biti isključivo odluka Ministarstva za obrazovanje, nauku, kulturu i sport, nego budući da je ovo zdravstveni problem dominantno, kakva će odluka biti zavisit će od dakle razgovora, konsultacija sa kriznim štabom Ministarstva zdravstva Zeničko-Dobojskog kantona i naravno kriznim štabom federalnog ministarstva. Dakle, u ovom momentu ne možemo reći kako će početi nastava i dakle, o tome ćemo odluku donijeti nakon konsultacija sa osobama koje su najkompetentnije da progovore o epidemiološkoj situaciji na području kantona. 5 mjeseci je prošlo otkako je Svjetska zdravstvena organizacija proglasila globalnu pandemiju, a sada je koronavirusom zaraženo preko 20 miliona ljudi.
Kako raste broj zaraženih, tako raste i potreba za vakcinom. Rusija je danas odobrila prvu svjetsku vakcinu protiv ove zaraze, a prema pisanjima medija primila ju je i Putinova kćerka tokom ispitivanja valjanosti. Tamošnje ministarstvo zdravlja je objavilo da se početak masovne proizvodnje očekuje u septembru, a masovna vakcinacija u oktobru. S druge strane, rusku vakcinu ne odobrava Svjetska zdravstvena organizacija jer nije prošla sve faze testiranja. Međutim, uprkos brojnim burnim reakcijama iz svijeta, Filipini su objavili kako su spremni sarađivati s Rusijom u testiranju i proizvodnji vakcine. Dok svijet pronalazi rješenje za globalni problem, mi se već mjesecima borimo sa migrantskom krizom. Ona je poprimila veći intenzitet u toku pandemije jer su migranti sada u puno većoj mjeri nego ranije spriječeni da napuste našu zemlju na svom putu ka prosperitetnijim zemljama. Funkciju ministra sigurnosti je nakon Radončića nedavno preuzeo Selmo Cikotić. On se nalazi u dvodnevnoj posjeti Ukrajini, što mnogi smatraju prvim ministarskim testom. Vlasti Ukrajine se nakon razgovora sa Cikotićem nadaju rješenju ovog problema čak do zime. Nije li to malo preambiciozno? Ja sam sa premijerom Unsko-sanskog kantona i njegovim saradnicima razgovarao o jednom pitanju koje je vrlo kompleksno, koje je globalno, koje ima konkretne manifestacije na regionu u kome se nalazi Bosna i Hercegovina, ima kompleksne manifestacije na samom prostoru Bosne i Hercegovine, ne podnosimo svi jednako teret ove krize, ne učestvuju sve institucije na najodgovorniji način u umanjivanju negativnih posljedica ove krize, a Unsko-sanski kanton je jedan neuralgičan prostor koji u sebi prelama sve negativne aspekte i te krize i neefikasnog djelovanja nekih drugih institucija. Bismo sutra upravljali, odnosno već juče upravljali migracijama, potrebno je uspostaviti koordinaciju svih učesnika u procesu, znači od grada do države, od svih međunarodnih faktora koji se nalaze ovdje u Bosni i Hercegovini kada su pitanje migracije, i to je naš prvi zadatak koji smo zajedno dogovorili, jačanje institucija, a zatim poduzimanjem određenih mjera kada su u pitanju konkretno lokalne zajednice, kada su u pitanju centri, izložen je jedan širok plan sa preko 7 do 8 mjera, sa preko 100 nekih poteza koje trebamo napraviti. Mi očekujemo da će naredne sedmice i naredni mjeseci svjedočiti o efektima ovog sastanka, ali svakako slijedit će puno novih kontakata, novih sastanaka i nadamo se da ćemo postupno moći da svjedočimo jednom kvalitetnijem procesu kontrole ove krize, kretanja, boravka migranata i veće sigurnosti građana u odnosu na sve oblike prijetnje kojima su izloženi zbog prisustva ilegalnih migranata na ovom prostoru. Za bosansko-hercegovačke probleme nerijetko se interesuju i stranci, pa je tako ovaj put u interesovanje švicarskog lista Tagesanzeiger došao naš drvar i italijanski medicinski otpad. List je priču o odlaganju otpada nazvao nečista stvar, a u podnaslovu stoji pitanje. Je li iza odlagališta interes italijanske, tačnije kalabrijske mafije na Dranget? Kako se moglo dogoditi da firma Krom reciklaža, koju su nedavno osnovala 3 državljanina Srbije, dobije odobrenje za uvoz 8.000 tona otpada? Zašto je firma registrovana u Drvaru, pita se novinar Tobias Cik. Na kraju članka navode da se u Italiji mjesecima povećava strah da kriminalne mreže žele iskoristiti krizu koronavirusa za otvaranje novih poslova, a kalabrijska Nadrangheta je pokazala povećan interes za proširenje trgovine otpadom, posebno bolničkim. Podsjećamo, firma Krom reciklaža ima rok od mjesec da tekstilni otpad deponuje na lokaciju Pasjaci i osigura njegovo spaljivanje.
Nakon što je Lukašenko šesti put proglašen šefom Bjelorusije širom te države zbog izbornih rezultata, jučer su započeli protesti u kojima je smrtno stradala jedna osoba, a deseci su ranjeni. Sa izbornim rezultatima nije zadovoljna ni glavna Lukašenkova rivalka Svetlana Tihanovskaja. Nakon što je rekla da neće priznati izborne rezultate, danas je već objavila da je zbog vlastite sigurnosti svojevoljno pobjegla u Litvaniju. U međuvremenu su na površinu počeli izlaziti izborne nepravilnosti koje prikazuju da je Tihanovskaja bila u velikom vodstvu nad Lukašenkom, a Mike Pompeo je izjavio da izbori u Bjelorusiji nisu bili ni slobodni ni pošteni i osudio aktuelno nasilje nad demonstrantima i pritvaranje opozicionih pristalica. Protesti još uvijek traju, a hoće li se saznati pravi pobjednik izbora u Bjelorusiji, ostaje da se vidi. Zbog najveće mirnodopske eksplozije u Bejrutu, kompletna vlada Libana je jučer podnijela ostavku. Poginulo je više od 220 osoba, 110 se još uvijek vode kao nestali, a preko 300.000 osoba je izgubilo domove. Kako istraga traje, ispostavilo se da su libanski čelnici još dvije sedmice prije stravične eksplozije dobili pismo upozorenja od sigurnosnih dužnosnika da bi, ukoliko dođe do eksplozije, pola grada moglo biti uništeno. Reuters smatra da bi saznanje o pismu moglo potaknuti daljnje kritike i bijes javnosti. Slijedi kratki pregled ostalih vijesti iz Bosne i Hercegovine, regije i svijeta. U Srebrenici je u toku izgradnja spomenika mira u režiji načelnika Mladena Grujičića, kojim se protive Bošnjaci i Udruženje žrtava genocida. Iz SDA Srebrenica pozvali INSKA da hitno reaguje uz poruku da, ukoliko to ne učini, Bošnjaci u Srebrenici će na dan otvaranja spomenika podići stup srama sa imenima onih koji su mogli, a nisu spriječili genocid, a da će na vrhu biti ime visokog predstavnika. Elmedin Konaković objavio pismo Udruženja logoraša iz Žepča u kojem se navodi da je Draženka Malić-Begović, kandidatkinja za ministricu zdravstva u kantonu Sarajevo, tokom rata bila ljekar za ratne zarobljenike i civile zatočene u logoru u Žepču. Nermin Nikšić i Predrag Kojović potpisat će u Mostaru sporazum o predizbornom djelovanju i zajedničkom izlasku na izbore u ovom hercegovačkom gradu. U Zenici ponovno došlo do upotrebe vatrenog oružja. Akcijom policije uhapšene sve osobe koje se dovode u vezu sa posljednja dva oružana sukoba. Iz rudnika mrkog uglja Banović je osporili nedavno usvojenu informaciju vlade Tuzlanskog kantona u kojoj je navedeno da ovaj rudnik skupa sa rudnicima Kreka i Đurđevik te Elektroprivredom Bosne i Hercegovine duguje skoro 10 miliona konvertibilnih maraka za koncesije. Federalni zastupnik nezavisnog bloka Amer Obradović pozvao nadležne institucije, organizacije civilnog društva, neformalne grupe građana te građane Mostara da poduzmu korake kako bi se utvrdili umrli na biračkim spiskovima. MUP RS-a obavijestio platformu za progres da je planirana protestna šetnja u Banjoj Luci zabranjena. Tim povodom 18. augusta bit će organizovan simboličan protest sa maksimalnim brojem učesnika od 50. Iz javne ustanove Bolnica za plućne bolesti i tuberkulozu Travnik saopćili da je preminuo 35-godišnji ljekar ove bolnice Mirjad Hodžić. Detalji o uzroku smrti još uvijek nisu poznati. Nakon što je Rusija objavila informaciju da su proizveli vakcinu protiv COVID-19, bosansko-hercegovački imunolog Jasenko Karamehić poručio ispitivanje vakcine ima 4 faze, a Rusi nisu prošli treću koja je najobimnija i najprelomnija. Radi se o nekim kontroverzama na primjeru ruske vakcine. Dodaje još da Bosna i Hercegovina preferira samo vakcine iz evropskih zemalja. Na gradskom mezarju Vlakovo u Sarajevu sahranjena 37-godišnja Belma Šoljanin, koja je preminula od posljedica koronavirusa nekoliko dana nakon što je na svijet donijela dječaka. Saopćena konačna odluka. U Srbiji će se odvijati nastava u školskim klupama za osnovce i srednjoškolce od 1. septembra. Maksimalan broj učenika prisutnih u učionici bit će 15, a broj dozvoljenih časova 4. Nastava će trajati 30 minuta.
U Srbiji od posljedica zaraze koronavirusom umrlo još 6 osoba. U Sloveniji potvrđeno 18 novih slučajeva zaraze koronavirusom, jedan pacijent preminuo. Finska će uvesti obavezni kućni karantin od 14 dana za sve koji u tu zemlju dolaze iz visokorizičnih zemalja, među kojima su Bosna i Hercegovina i Hrvatska. Stanovnici Oklanda na Novom Zelandu ponovno u strogom karantinu nakon što su poslije 102 dana zabilježena 4 slučaja zaraze koronavirusom. Pred kraj vjesnika donosimo i standardi pregled vremena. Dobar dan. Vremenske prilike u Bosni i Hercegovini nisu posve stabilne. Posljedica je to priticanja vlažnog zraka sa sjeverozapada kontinenta, zbog čega će nestabilnosti sutra zahvatiti veći dio naše zemlje. Prije podne će doći do postepenog naoblačenja u sjeverozapadnim dijelovima zemlje koje će se proširiti na ostatak zemlje do podneva, izuzev jugozapada i juga Hercegovine gdje se zadržava sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Jutarnja temperatura zraka većinom od 17 do 22, na jugu do 25 stepeni Celzijusa. Poslije podne u većem dijelu Bosne te na dijelu sjevera i sjeveroistoka Hercegovine prognoziraju se pljuskovi i grmljavina. Izolovan pljusak, iako rijedak, moguće i prelaskom planinskog sistema u nižim područjima juga Hercegovine. Pljuskovi su izraženi u brdovito planinskim područjima Bosne, gdje će postojati uslov za razvoj vertikalne oblačnosti uz obilnije izljeve padavina. A nerijetko i manje grmljavinsko nevrijeme praćeno gradom, sitnijeg zrna te prolazno olujnim vjetrom varijabilnog smjera nije za isključiti. Vjetar slab do umjeren, uglavnom sjevernog i sjeveroistočnog smjera. U noći na sjeveru Bosni vjetar će promijeniti svoje smjer na jugo. Najviša dnevna temperatura zraka većinom od 25 do 31, na jugu Hercegovine do 34 stepena Celzijusa. Ugodan ostatak dana. Toliko od informativne redakcije Face televizije za večeras. Hvala na pažnji i doviđenja.